إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد زاهل ربنا الله سبحانه وتعالى إنك يا صلوات السلام na njegovog poslanika, poslanika, miljenika, Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, na njegovu časnu porodicu, njegove ashabe, te na sve vjernike koji slijede poslanika sallallahu alejhi ve selleme na pravom putu do sudnjeg dana. Na našim jučerašnjim predavanjima smo rekli da čovjek koji čita Kur'an i Kerim, tokom čitanja će naići na razne teme u kojima će Allah i kazivanja u kojima će Allah nekada govoriti o nekome u pozitivnom kontekstu, a nekada o nekome u negativnom kontekstu. Kada dođemo u situaciju da čitamo, na primjer, o poslanicima, kada Allah govori o njima u pozitivnom kontekstu, onda čovjek treba da vidi zašto Allah određene poslanike, ljude, vjernike hvali, jer su oni zbog tih svojih postupaka, tih svojih dijela zaslužili da ih Allah hvali, postigli taj stepen kojim Allah priznaje da su ga dostigli. Isto tako, kada čovjek čita o skupini ljudi na koji se Allah rasrdio, koji je Allah prokleo, koji je Allah udalio od svoje milosti, treba da vidi šta je uzrokovalo to njihovo stanje. I to je poenta, glavna poruka takvih kazivanja. Ne samo nama, nego je Allah i poslaniku, alejhiselam, naredio da uzme pouku iz tih kazivanja koja mu se objavljuju i da slijedi te poslanike koje mu je naveo kao primjer u određenim stvarima. A najbolji primjer koji možemo mi navesti sebi i od njega se okoristiti i uzeti ga za uzor mimo naše poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, jeste Ibrahim alejhiselam. Mi ćemo danas na ova dva predavanja, na prvom predavanju se malo upoznat pobliže sa Ibrahimom alejhiselam, sa njegovom davom, a onda ćemo uzeti na zadnjem predavanju praktičan primjer iz dave i života Ibrahima alejhiselam, davetskog života Ibrahima alejhiselam sa njegovim ocem. Na koji način je Ibrahim alejhiselam komunicirao sa svojim babom i koje načine je primijenio i šta su bili prioriteti koje je on sebi odredio u tom dijalogu. To ono što smo učer govorili o prioritetima u životu jednog muslimana. Ibrahim alejhiselam je, za njega Allah kaže poslaniku sallallahu alejhi ve selleme da ga slijedi. Kaže, i zatim to ti mi objavili da slijediš put Ibrahima alejhiselam. Kaže to poslaniku alejhiselam. A za sve poslanike Allah, kada je naveo sure Na'am, na kraju te stranice do 20. ajeta sure Na'am, Allah kaže ulaike alladine hada Allah fabi hudahu muqtadih. To su oni koji je Allah uputio, pa njihovu uputu slijedi. Naveo Allah, ne znam, 15 poslanika možda zaredom njihova imena, zatim kaže poslaniku alejhiselam, to su oni koji je Allah uputio, pa njihovu uputu slijedi. Davno smo rekli jedno pravilo, kada Allah kaže nešto, naredi poslaniku, u isto vrijeme je to naredba svakom njegovom sljedbeniku, osim ako Allah ne kaže da je to striktno za poslanika. Pa kada Allah kaže ovdje poslaniku, slijedi ove poslanike, to je naredba svakom sljedbeniku poslanika, jer Allah nije ograničio to na poslanika, alejhi selam, i to nema samo na dva mjesta u Kur'anu, kada Allah nešto naredi, poslanik kaže, isto ovo je samo tebi, nije više ostalo, nije drugim ljudima, nije sljedbenica tvog umeta. Učenjaci navode razloge zbog kojih je Allah naredio poslaniku, prvenstveno našem poslaniku, da se okoristi života Ibrahima a.s. Jer mi sad kad čitamo Kur'an i Kerim, naći ćemo na puno mjesta govor o Ibrahimu a.s. Na puno mjesta. Što ukazuje na važnost tih događaja i na važnost uloge Ibrahima a.s. Jer ga je Allah često spomenuo, njega i Musa a.s. najviše od svih poslanika faktički, mimo naše poslanike s.a.s. Onda insan se mora upitati zašto njih dvojicu Allah izdvaja i često spominje. Kažu učenjaci, prvi razlog zbog kojeg je Allah
naveo Ibrahim a.s. za primjer jeste taj što je Ibrahim a.s. Halilur Rahman. Znači, dostigao stepen gdje Allah kaže za njega u suri Nisa, وَتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا, Allah je uzeo Ibrahima za Halila. A Halil je najveći stepen ljubavi. Ili hullet, na arapskom, el hulletu, najveći stepen ljubavi koji može da postigne rob, gospodar prema svom robu. Rob, znači, najveći stepen koji rob može da se uzdigne i ljubav prema svom gospodaru, to je hullet. Taj stepen su dostigao sam dvojica ljudi. Poslanik a.s. Ibrahim a.s. Ibrahim a.s. s ovim kuranskim tekstom, a u hadisu poslanik a.s. koji smo učili citirali, kaže poslanik a.s. Inna Allah tehadani halilen kema tehada Ibrahime halila. Allah je uzeo mene za halila kao što je uzeo Ibrahima za halila. Samo nije dvojica na tom stepenu. I normalno kada insan ima takvog insana u istoriji čovečanstva, on i još jedan čovjek su dostigli taj stepen, onda je sigurno vrijedno da čovjek posveti pažnju izučavanju života, davetskog života tog insana, jer ga je Allah je dostigao taj stepen, Allah ga uzdigao na taj stepen i navodi ga ljudima kao primjer. Jer on je osnivač, da kažem tako, onih koji pozivaju ka teuhidu i imam teuhida, Ibrahim a.s. asocijacija na teuhid. Neko mjesto kada kažeš Alpe, na što asocira? Na toplinu. A ne na toplinu. Na planinu, na zimu, na snijeg. To je asocijacija na snijeg. Tako isto kažeš Ibrahim a.s., to je asocijacija čistog teuhida u kojem nema zerre širka. Imam u tome. Znači, imam u tome. Kažeš Ibrahim a.s., to je to. Asocijacija na najčišći oblik teuhida. Drugi razlog koji navode učenjaci jeste taj da je poslaniku a.s. naređeno striktno da slijedi Ibrahim a.s. Naređeno slijedi sve poslanike, a onda mu naređeno da slijedi Ibrahima posebno. Što ukazuje na važnost Ibrahima a.s. Jer ga Allah izdvojio sa naredbom poslaniku a.s. vrativši mu se, rekavši mu ثُمَّ أُحَيْنَا إِلَيْكَ أَنِ اتَّبِعْ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ. Zatim smo tebi objavili da slijediš put Ibrahima a.s. koji je bio čist put tevhida, i kaže Allah, i nije bio od mušrika. Allah ga hvali time da je živio kao čovjek koji nije ni u kakvom obliku počinio širka Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači, u potpunosti ostvario tevhid onako kako to Allah zahtijeva od svojih robova. Ibrahim a.s. Treći razlog je taj što Ibrahim a.s. kao osoba se krasio sa prekrasnim osobinama o kojima ćemo danas nešto reći. Osobina Ibrahima a.s. koje je Allah naveo u Kur'anu. Kada čitate Kur'an i Kerim, pa naćete Allah kada govori o nekome, nekoj temi, ne vede sve na jednom mjestu, nego insan koji bi želio da sazna kako je Allah pohvalio Ibrahima a.s. mora da čita Kur'an. U suri Ibrahim nema onaj tih svojstava. Nego u drugim surama Allah naveo tamo dva svojstva, vamo tri, vamo dva, sve sabereš što dođeš na nekih 15 svojstava koje Allah izdvojio iz ličnosti Ibrahima a.s. kao osobine koje su vrijedne i koje svaki vjernik treba da nastoji da se ukrasi njima. Kako? Koliko može? Koliko može? Ja ne mogu biti iskren kao Ibrahima a.s. ali mogu biti, nastojati biti iskren. Mogu biti 20% iskren to, kao Ibrahima a.s. Mogu nastojati. Ne mogu biti pokoran kao Ibrahim a.s., ali mogu nastojati da budem 30-40%. Znači, moram osjetiti osobinu da imam kod sebe dio. Ja ne mogu imati to na tom vrhuncu koji ima Ibrahim a.s., ali ne smijem sebi dozvoliti da kažem ja ne mogu, nije za mene, ja to ništa, Ibrahim a.s. Ne, ja moram da imam procenat toga kod sebe. Kao što mi kažemo za sebe, na primjer, da čovjek kaže za sebe da je sljedbenik Kur'ana i Sunneta. Insan da je svjestan šta znače te riječi, ne bi ni izgovorio da ga muči, da ga pate. I vidi kad kažeš da si vjernik Kur'ana, sebnih sunneta, ti znači sve ono što je u Kur'anu i sve što je u sunnetu, ti primjenjuješ u svom životu. Ali to nije činjenično stanje naše. Ali mi kad to kažemo, mislimo da nastojimo da ono što saznamo, da primjenimo u svom životu. Da su nam Kur'an i sunneti izvori iz koje mi crpimo sve dobro, svaki hajr koji se nalazi u našim životima,
u našoj ličnosti, gdje nastavimo se ukrasimo onim što je Allah pohvalio, da se klonimo onoga što je Allah pokudio i tako dalje. Ali to nije lagano, to je lagano reći, ali nije lagano ostvariti. Kaže šejh Islam Tejmije, čovjek je na sunnetu onoliko koliko nas kod sebe ima sunneta. Da kažeš, ja sam na sunnetu. Koliko si na sunnetu? Možda si 10% sam na sunnetu. 20, 30. Ljudi se razlikuju. Koliko kod sebe ima sunneta, toliko je na sunnetu. Ne samo da teoretski to izjavi i kaže da je to to. To je, da kažem, jedna borba sa samim sobom dok je čovjek živ. Zbog tih, kažem, osobina Ibrahim a.s. Allah je izdvojio Ibrahim a.s. Zatim četvrta razlog, što je Kur'an Kerim naveo razne metode koje je koristio Ibrahim a.s. sa raznim skupinama ljudi. Sa svojim ocem, sa svojim narodom, sa kraljem. Razgovarao sa Allahom u određenim situacijama kada je tražio da Allaha da mu pokaže kako življava mrtve. Drugi to nisu radili. Pa zbog specifičnosti i raznovrsne, da kažem, raznovrsne metoda koje koristi Ibrahim a.s., a Allah nam ređe da izučavamo život Ibrahim a.s., zbog toga što je, da kažem, raznovrsno pozivao na Allahov put. Neko, na primjer, kao naš poslanik, sam imao oca. Nije imao oca. I nije imao dijaloga sa ocem svojim. Nije ga pozivao svog oca. Imao je Amidžu, ali nije imao oca kojeg je pozivao. Dok Ibrahim a.s. na Kur'an prenosi onaj jedan dijalog među Ibrahim a.s. njegovog babi. Gdje je Ibrahim a.s. daveti svog babu. I metode koje je koristio, i način koje se obraćao i tako. Sve to se nalazi u Kur'anu. Zato je, da kažem, ovdje Ibrahim a.s. njegove metode su u tom momentu, u tom dijelu, raznovrsnije nego metode naše poslanike sallallahu alejhi ve selleme, jer nije bio u toj situaciji poslanik sallallahu alejhi ve selleme, jer otac preselio prije njegovog rođenja. I zadnji razlog je što je Ibrahim alejhi ve selleme u isto vrijeme i simbol sabura. Jedan od poslanika koji je najviše iskušavan. A naš poslanik alejhi ve selleme kaže: "Yubtala al-mar'u ala qadri dinihi." Čovjek biva iskušavan koliko mu je vjera jaka. فَمَنْ كَنَتْ فِي دِينِهِ شِدَّهِ زِيدَ لَهُ فِي الْبَلَهِ. Onaj ko u svojoj vjeri bude jak, njemu će iskušenje biti veća. Pa navodi poslanik a.s., kaže, najveća iskušenja su imali poslanici, zatim oni poslije njih. Najveća iskušenja su imali oni. Pa mi imamo, kroz Kur'an i Kerim, u života Ibrahima a.s., problemi sa roditeljima, sa ocem. Zatim sa plemenom koji su ga bacili u vatru. Zatim je napustio svoju domovinu, činio hidžru iz svog mjesta, što je jedno veliko iskušenje, i to sve zbog vjere. Znamo razlog zbog čega on to radio. Zatim ga Allah iskušao tako što mu je naredio da zakolje Ismaila alejhi selam. Sve su to iskušenja kroz koje je on prošao i sva ta iskušenja u potpunosti izvršio kako je Allah to od njega očekivao. Smo učili rekli, kada Allah kaže وَيْدْوِبْتَلَا إِبْرَهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ Kada je tvoj gospodar iskušao Ibrahima naredbama određenim, pa je on to u potpunosti izvršio. On to u potpunosti izvršio. Svako iskušenje Ibrahima a.s. znači je položio onako kako je Allah subhanahu wa ta'ala od njega to očekivao. Prvo svojstvo iz ličnosti Ibrahima a.s. kojim ćemo se danas družiti je spomenuto u ajetu gdje Allah kaže inne Ibrahime kane ummeten. Ibrahim je bio ummet. Šta znači riječ ummet? U arapskom jeziku ima više značenja. Ja ću navesti 3 ili 4 značenja te same riječi. Riječ ummet znači narod. Prvo njegovo značenje, kao što mi znamo naše narode, je riječ ummet isto narod. To je njegovo prvo značenje. Također riječ ummet znači određen vremenski period. Dvojica ljudi koji su bili sa Jusufom alejhi selam u zatvoru, pa Jusuf alejhi selam je rekao od njega onom koji će preživiti: spomeni me kod svog gospodara kad odeš, kad preživiš, nemoj mene zaboraviti, ja u zatvoru ostao nepravedno. I ovaj zaboravi, pa kaže Allah, kaže: "Wa dakara ba'da ummatin."
Pa se prisjetio posle određenog vremena kada je kraj sanjao je san, on se prisjetio Jusuf alejhi selam, pa ima onaj čovjek što je u zatvoru, meni san potumača, sam ga zaboravio skroz. Znači, prisjetio se poslije ummeta, kaže Allah. Ummeta poslije određenog vremenskog perioda. Također, riječ ummet označava vjeru. Vjeru. Kaže, kada im kažeš zašto to radite, kaže inna uđedna aba'ena ala ummetin. Mi smo svoje pretke zatekli na ummetu. Na čemu? Na vjeri. Ummet je vjera. Zatekli smo je na ovoj vjeri. I mi ćemo, kaže, na njihovim tragovima i dalje ići. Ima četvrto značenje da riječ ummet označava imama. Predvodnika u nečemu. Pa kažu, to je ona osoba, a ko je imam? Imam je najkompetentnija osoba, i da kaže najkvalitetnija osoba koja ima najviše pri sebi kvalitetnih osobina od svih nas. To bude naš imam, naš predvodnik. Kaže Allah kaže za Ibrahima, inne Ibrahime kane ummeten. Ibrahim je bio imam. Čak neki mufesiri kažu, bio je kao ummet koliko je kod sebe imao kvalitetnih osobina, da koji je jedan narod. Maš jedan narod, pa ovaj je pošten, ona je povjerljiv, ona je darežljiv. E, sve to bi Ibrahim. Imao sve te kvalitetne osobine kod sebe. Kao jedna osoba, kaže. I zato Allah subhanahu wa ta'ala i tražio poslanika sallallahu alihi wasallam da slijedi Ibrahim alihi selam. Jer Ibrahim alihi selam predvodnik imamima, predvodnik poslanicima, a kamoli običnim ljudima. To je prvo svojstvo koje je krasilo Ibrahim alihi selam. Drugo svojstvo, kaže Allah, inne Ibrahime kane ummeten qaniten lillahi. Ibrahim je bio imam, predvodnik, pokoran Allahu. Riječ kanit ili kunut doba kod nas ima. Kunut doba. Što znači riječ kunut? Ta kunut doba se napisala kunut. Što znači kunut? Kažu mu učenjaci, kaže, kunut je da si ti pokoran Allahu i uz to si ponizan. Vidim, sad može biti pokoran kao što je dijete roditelju pokorno. Boji ga se. Ali on ponizan. Ali kad se sa tom pokornosti još nađe poniznost i ljubav prema onome koga on sluša, a to je vrhunac. Znam, dijete te voli, ponizno je, respektujete i sluša. To što se sluša, a priča, na primjer, dobacuje, a izvršava što sam rekao, nije potpuna onaj pokornost, jer on se buni, ali silom okolnosti je poslušao. Allah kaže, Ibrahim, alejhi selam, je bio kanit. Pokoran meni, u isto vrijeme ponizan i pokoran iz ljubavi. To je znači kanit. Zato se kunut dova uči u situacijama onaj, kada zadesi musibet narod. Kao što je poslanik, kada je sam učio kunut dovu mjesec dana, dovio u njima protiv tri plemena koje se zvala Ra'al, Zekwan i Usaje. Tri plemena. Prevarili poslanika, ali se nam, ubili hafize Kur'ana, došli, rekli, mi želimo da nas neko poduči vjeri, pošalji sa nama učitelje. I poslanik im pošalje nekoliko hafiza Kur'ana i oni iza brda odmah pokolju ubiju. I poslanik sada dovio protiv njih na namazima mjesec dana. Kanete dovio ponizno zbog musibeta koji je zadesio i ponizno je dovio Allaha subhanahu wa ta'ala, molio da kazni zbog toga što su oni uradili. Tako da Allah hvali Ibrahim a.s. ovdje da je on bio takav. Koliko imamo mi propisa u životu koje primjenjujemo, a nekada čovjek nije ponizan. Nekada mu je primjenjuje propisa mrsko mu, subhanallah. A to da ti bude mrsko primjenjiva propisa je svojstvo koga? Munafika. Allah kaže, وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاتِ قَامُوا كُسَالَا. Kada ustanu na namaz, ustanu lijeno. Znači on klanja, on odi na namaz, ali je lijen, mrsko mu otići na namaz. A zamislite insana koji ode na namaz, taj stepen, da ga ezan namaza razveseli, obraduje,
što nastupa namasko vrijeme, što ne čuje ezan, a teško mu. Joj, opet ezan, brzo vrijeme prošlo i tako dalje. Vidiš ga, on priča, dobacuje, abdesti se, on ide, ali negoduje. Dok ja sam rekao kako starijih ljudi, subhanala sam pričao, pa mu kažeš, zamisli sad si još u penziju i da te kaže, ne moraš hranat mjesec dana. Ne moraš hranat mjesec dana. Idi spavaj. Kaže, ja ne mogu to zamisliti. Mjesec dana da ne idem u džamiju, da nije to dio mog života, da ne idem na saba, da ne mogu to zamisliti. To je za mene nepojmljivo. To ne bih nikad prihvatio. Jer taj čovjek se poistovjetio sa tim ibadetom. Taj ibadet bio njega. On kad ne klanja sabah na vrijeme, on je neraspoložen. Njemu je teško. Jer njemu je namaz da način rahati užitak, jer on osjeća slast ibadetu Allahu subhanahu wa ta'ala. Treće je svojstvo koje Allah hvali Ibrahima. Kaže da je Ibrahim bio hanif. Šta je, kao što je od ovom trećem istom ajetu, inna Ibrahime kane ummeten kaniten lillahi hanifen. Bio je hanif. Šta znači riječ hanif? Kaže, hanif je onaj koji se udalio od zablude i skrenuo ka uputi. Znači, vidio zabludu, krenuo prema uputi. To je hanif. Kad čak kažu da je u arapskom jeziku hanif onaj ko hera na nogu, naginje se na nogu, nagjeta osoba. Kaže Ibn Kathir, kaže, hanif je osoba koja se svjesno okrenula, udaljila od širka ka tevhidu. Znači, znaš šta je širk i znaš šta je tevhid. I svjesno se udaljava od širka ka tevhidu. Kaže Ibn Kathir, to je značenje riječi hanif. I Allah je pohvalio Ibrahim a.s. da je imao kod sebe to svojstvo. Četvrto svojstvo koje je imao Ibrahim a.s. kod sebe. Kaže Allah subhanahu ta'ala, šakiran li en umih. Bio je, kaže, zahvalan Allahu na njegovim blagodatima. Zahvalan Allahu na njegovim blagodatima. Arapi kažu da glagol šekera, od kojeg je nastala zahvala, kaže kada insan ima hajvana, pa ga hrani, pa se taj hajvan udeblja, a kaže, evo ga, kaže, šekere te dabe. Životinja zahvalila i dala plod onog što je u nju uloženo. To je u jeziku arapskom značenje. A to bi u šerijatu, da kažemo, značilo da čovjek, kako što kažemo u fesiri, da se vidi trag ibadeta Allahu subhanahu wa ta'ala na jeziku njegovog roba, tako što će hvaliti svog gospodara, priznati mu blagodat koje je dao, da se vidi to u njegovom srcu, tako što će biti pokoran svom gospodaru. Kažu, pet stvari na njima se temelji zahvalnost. Pet stvari se nema na temelji zahvalnost. Prva stvar je pokornost ono koje zahvaljuje onom kome zahvaljuje. Druga stvar je ljubav ono koje zahvaljuje onome kome zahvaljuje. Treća stvar je priznavanje te blagodati koju mu je dao. Četvrta stvar, pohvala istog. Ona i peta stvar, da ne koristi to osim onome što je dozvolio onaj komu je podario. Ponoću ti pet stvari. Prva stvar, Allah dao blagodat. Kaže, pet stvari podrazumija potpunu zahvalu. Da insan kaže, ja sam zahvalio Allahu na blagodati koju mi je podario. Određena blagodat, imaš određenu blagodat. Prva stvar je, kaže, da budeš pokoran Allahu koji ti je podario to. Ti si dao, primjer djeteta, podario si mu poklon, dao si mu nešto. Očekuješ da te sluša, brate dragi. Da sluša. To je najmanje što može očekivati. Jesi mu dao nešto, neki poklon, i očekuš od njega da on to uvaži, da kaže, evo babo, Allah ga nagradio, kad nešto kaže, ja ću babu poslušati. Ja me babu valju. To je prva stvar. Pokornost. Druga stvar, ljubav. Ljubav. Prema onom ko ti podari nešto.
Znači, ako ti nešto dao ti sada, djete, vidiš da djete voli. Zahvalno ti volite. Cijeni kao baba ti, ja te volim. Ili svojoj majici kad zahvali. Znači, izražava to na način da onaj koji je dao, kada vidiš, znači, voli insan takav moment. Da vidi da neko cijeni ono što on za njega uradio. Znači, sluša ga, pokoran mu je, voli ga i priznaje tu blagodat. Priznaj tu blagodat, pa to je vrlo bitno. Onaj, kad ti neko nešto da, da mu to priznaš. Mi imamo u životu, dođemo u situaciju da čovjek ima sina, čerku, 20 godina. I odu on iz života, uda se, oženi se, bez obzira, oceli se. Kaže, šta si ti meni valjao 20 godina? Šta sam ti valjao 20 godina? Pa ja sam ti valjao 5 godina kad nije znao za sebe uopšte. Pet prvih godina nisi znao ko si čovječe. Pet prvih godina te hranio, pojio, oblačio, brinuo se o tebi. Znači, ne možeš nas zahvaljivati nikada da hoćeš. Ali insan ne priznaje tu blagodat. Negira se, negira je i dođe do tog levela da ne priznaje svom roditelju da mu je valjao u životu. A to je nemoguće. Kakav god je roditelj, on je svom djetetu valjao u životu. Mi danas živimo u takvom pošasti da su ljudi nezahvalni. Generalno nezahvalni. Djeca koji imaju 2 godine, on neće reći da mu roditelj ne valja. I 5 godina, i 7 godina, i 10 godina. Neće, on zna da bez babe, mame, ne može se ništa. Mama ga mora kupa ga do 15. Ne može bez mame. Mama ga hrani, poj. Sve je to. Čim osjeti samostalnost, svoj dinar, kojim bi trebao onda, kad ga zaradi, da kaže, babo, jesmo ti izdržavao, ono, evo i od mene, babo. On platu uzme za sebe. Živi kod tebe, radi za sebe. To je danas tako slučaj. Gdje troši na sebe, ušte ne osjeća se dužni da pomogli smo ocu. Da uzme učešće u struju, u vodi, u nekim drugim stvarima. Ne, on šminka se. Lijepo je da čovjek ima, mlad zaradi svoj dinar. Ali, nema ništa ljepše. Zamisli, bez da kažeš, račun struje dođe, plaćen unaprijed. Bez da tebe babo kaže, gdje mi plati, sine, fali mi i treba. Možda babo ima, ba. Plati da vidi da misliš na njega, ba. Iznenadi ga, ako što on tebe znao iznenaditi kad si bio mali, pa ti nešto donese iz džepa, nešto izvaditi, čokoladica neka, ona, eurokrim, ona, euroblok, a, to je poklon bio, ba. Znak pažnje, čovječe. Da priznaš nekome da ti je valjao u životu. Danas čuješ kod ljudi, šta mi je baba valjao? Ništa, 20 godina od njega nikako hajra nisam vidio. To je katastrofa. Četvrta stvar. Da hvali onu osobu koja mu je podarila. Koja mu dala. Da hvali svog gospodara. Da spominje Allaha po dobru. Allah mi dao ovo, dao mi ovo, dao mi ovako, dao mi onako. Da ga spominje po dobru. Mi ono daš čovjek uživa blaga, samo kuka. Nema, on nabraje što nema. A ono što ima, to se ne broji. Allah, insan koji brine o svojoj egzistenciji, nema dovoljno za hranu i piće i račune koje treba da plati mjesečno i to ga okupira, on o tome samo brine. Insan koji pređe taj level, ima potrebnu hranu, piće, ima novac za račune, ima sigurnost, on je u velikoj blagodati. Jer veliki broj ljudi ne može da izađe iz toga. I vi ste sad došli ovdje i živite zbog toga. Vi da ste mogli u Bosni imati ovo dvoje, vi ne bi otišli od toga. Vi da ste mogli imati ono što su Kurejšije imali u Mekki, kada im Allah govori, alladhi at'amahum min jur wa amanahum min khauf. Kaže, ja sam, Allah govori Kurejšijama, ja sam vas nahranio od gladi i učinio sam vam vašu zemlju sigurnom. Učinio sam vam sigurnim. Da insan ima dovoljno za život i da ima sigurnost, ne bi otišao van svoje zemlje. Ali kad vidi da nema ni posla, nema ništa, jedan malo da to. Nemoj kukat, pa. Ti si već u velikoj blagodati koju veliki broj tvojih i prijatelja i rođaka sanja. Budi zahvalan ga. Alhamdulillah, ima se, ba, lijepo. Lijepo. Mi neki dan pričamo... Insan kada ostvari ove stvari, ove početne koje ima potrebe u životu, onda se pođe takmičiti u luksusu.
Takmi se u luksuzu. Mi neki dan sjedimo ovdje kod vas na moru dole u jednom kafiću, ono, kahvu pijemo i na zidu neka slika stoji, neko sliko iz drona i stavili je ovako na, u kafiću, piše 500 eura, mislim da slika se prodaje ta. Ako hoće da kupi tu sliku, plati 500 eura. I sad jedan od nas komentariše, ko će dodat za ovu sliku ba, iz drona od odgo 500 eura? Što bi neko platio ovo 500 eura? E vidiš, reko, ljudi ovdje imaju sve. Šta će prodati mu? Kikriki. On je ima, ba, on sve ima. On sad traži neke stvari koje su cool. Cool. I on ima za takviči. Mene neki dan čovjek dođe, kaže, želim pokloniti, kaže, sat jednom, kaže, insanu. A ti ga znaš dobro, gdje ti, kaže, zauzmi se, pa ti to sredi, da ja dan sat. Koji sat? On skide sat, ruke daj mi. Sat ko sat. Ali ja 2-3 stoje malak ne bi dao više. Ja se to ne razumijem. Kažeš, je ovaj sat, 40.000 dolara. Ovaj sat ima pasoš. Ne možeš ganicu prići bez pasoša sa njim. Daš svoj pasoš, znaš njegov pasoš. Kakav je to sad ima svoj pasoš? Pa kaj to je više od onog što je dozvoljeno na granici da ga prenesiš? Pa ko kupuje ovakve stvari, ljude, ima i sad s pasošom i šta znam. Ali to niko u našem gradu ne zna, ali da napravi on, da pita ljude po gradu, eto, koliko ovaj sat košta? Ba, niko nema pojma, ba. A on drži na ruci sad 40 dolara, ti nemaš pojma. Ljudi se takmiče u tim, da kažem, stvar u luksuzu. Jer su riješili egzistencijalna pitanja i uživaju u dunjaluku. I ako im sad dođe da se barčka luksuzom, onda nemoj da kuka, šta god da ima, vidi, imaš ono osnovno što Allah kaže Kurešima, imaš hranu, piće, imaš sigurnost, sve ostalo je luksuz. Imaš egzistenciju, nisi ugrožen. Nisi ugrožen. Odeš i na turizam, odeš i vamo, posjetiš, lijepo te Allah ti dao. Kuka nije baš kako on to zamislio, on bi još više od toga, od dunjalka, tako dalje. Peto svojstvo koje je Ibrahim a.s. peta stvar koju ima u zahvalnost, zahvali jeste da ne koristiš ono što ti je Allah podario u onom što Allah ne voli. E ti peto osobina Ibrahim a.s. imaš blagodat, Allah dao blagodat, koristiš u halalu. Koristi ono što ti Allah podario. Ono što ti daš tom djetetu, šta ja znam, auto. Hedije. I on uzme auto, upali ga, ode na mjesto koje ti ne voliš. Ode u kafanu, ode na mjesto koje ti ne voliš. Pa kaže, to sine tamo, toliko mjesta lijepe. De uzmi, koristi ga u hajru. Daš mu mobitel, on koristi u haramu. Zato nije dozvoljeno dati čovjeku nešto zašto će on prevladavati mišljenje kod da će ga on koristiti na pogrešan način. Ne mogu to davati, ba. Dade mu nešto da će on koristiti u halalu. Ti ćeš ga tako iskušati. Darnimo nešto što će on napravi način koristiti. Sve blagodat koje mi imamo kod sebe, oči, sluh, zdravlje, sve što imamo, sve smo dužni koristiti u skladu sa šerijetom. Kad god pređemo granicu šerijeta, mi smo odgovorni, zato će biti pitan. Pogledaš što je haram, eto ga. Možeš gledati kako hoćeš. Pogledaš haram, zato će biti pitan. Što gledaš halal, neće biti pitan. 23 sata gledaš u halal, nikom ništa. Nasljedni dan dođeš, Allah te nagrada, zahvali se Allah, koristio si moje blagodati na pravi način. Ali ovo sad, što si gledao desno i lijevo, što nisi smio, a to ćeš polagati račun. Bilo što si od imetka dobio, koristio si ga na halal način, možeš koristiti kako hoćeš, što god hoćeš, sam neki halal. Kupi sebi što god je halal, uradi se, to je tvoj imetak. Ali odeš, kupiš sebi za euro nešto što je haram, zato ćeš biti pitan. Jer ne smiješ ti koristiti svoj metak kako ti hoćeš, nego kako šerija to nalaže. Jesi tvoj metak? Privremeno. Ali u suštini nije tvoj metak. Ne smiješ ti koristiti kako ti hoćeš. Ne možeš uzeti metak i poderat ga. Kaj, moj metak ima pravo da zapalim pare. Nemaš pravo da zapališ pare. Novac nemaš pravo zapaliti. Jer to nije ti šarija ili zakonodavac dozvolio da koristiš imetak koji si ti zaradio na taj način. Allah ti kaže, ja sam ti dao i koristiš ga na ovaj način. Budeš ga uništavao, ja te pitaš što si ga uništio. Što si ga koristio u harame, što si ga uništio i nisi ga iskoristio, a ja sam ti dao tu blagodat. Peto svojstvo jeste blagost
kojim je bio odlikovan Ibrahim a.s. Blagost. Kaže Allah, Ibrahim kaže, inne Ibrahime lehalimun evahun munib. Kaže, šta je blagost? Kaže, blagost je da čovjek suzbije srdžbu, a svi razlozi da se naljuti su prisutni. Da suzbije srdžbu koju ima, a svi razlozi te srdžbe, znači, ljudi ga izludili. I on ne ispolji tu svoju srdžbu. Sadrži je u sebi. Eto, mogu samo velikani. I Allah je pohvalio bogobojazne ljude i rekao da im je džennet pripremio u suri Imran, Ali Imran u 136. ajetu pa dalje, gdje Allah kaže, govoreći o njihovim osobinama, kaže, wal kazimin al ghayza, to su oni, kaže, koji ukrote svoju srdžbu. To je ponašanje. Zašto je to bitno? Zato što je Ibrahim a.s. radio sa ljudima. A u radu sa ljudima ova osobina je jedna od najvažnijih. Jer kakav god ti da budeš, ti pozivaš ljude u islam. Ti si ambasador islama. I ako eksplodiraš i doživiš izljev bijesa, šta je rezultat toga? Udaljavaš ljude od vjeri. Pogrešnim metodama koji si primijenio. Znači, ti sad izgalamiš na insana. On tebi kaže ružnu riječ, ti njemu rafalno se osvetiš. Nećeš meni. To nije bitka više mi tebe njega. Ti si svojim postupcem njega udaljio od islama. Ti moraš radi poziva kojim se baviš da se suzdržiš. I da ne reagiraš. Zato kad smo govorili na našem prošlom seminaru o robovima milosti Vuka. Kaže, وَعِبَادُ الرَّحْمَانِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. Robovi milostivoga, koji zemljom ponizno kroče i kada im se neznalice obrate, a čime se neznalice obrate? Nekim lijepim načinom, jel? Neznalice se obratile. Znači, to ima metod loš i riječi loše. Šta kažu oni? قَالُوا سَلَامًا. Kažu selam. Šta je selam? Kažu mu fesiri. Kažu bilo kakve riječi koje kada oni izgovore ova druga strana ostali u selametu. Ne naude im ni na kakvi način. Nema uvrede, nema ponižavanja, nema omalovažavanja, nema ismijavanja, nema ničega. Selam. Ti možeš meni reći što hoćeš, ali ćeš, kad sam ja u pitanju, ostati u selametu od mene. Ja te neću uvrijediti. I vidite, na primjer, Ibrahim a.s. na sljedećem predavanju, kako je Ibrahim a.s. praktično to primijenio. Kada ga njegov babo zaprijetio mu, uvrijedio ga, Ibrahim a.s. kaže mu, hvala selamu na rijek. Nek si ti meni u miru. Se mene tiče, ja tebi niti prijetiću, niti ću te omalovažavati, niti smijavati. Ja ne smijem to raditi. To je isto, možda malo primjer ovako savremen, ovi ljudi koji jedu u McDonald'su. Kad uđeš u McDonald's, oni konobar te dočekaju na ulazu sa osmijehom. Ima nešto, zove se sistem McDonald'sa, gdje oni imaju određene standarde. Čak su, da kažem, da uzmeš mu hranu, baciš, on se ne smije naljuti. On se ne smije naljutiti. Zabranjujem mu kompanija da se naljuti. Nego mora da to pokupi u tišini, izvinite, evo drugi obrok ide, do nas je. Jedna je bilo kad je to u Kuvajtu imao, mi je naručili određenu hranu i došla pogrešna narudžba. I mi sad zovemo ovog konobara, kažemo tako, ovo nije naručeno. Naručili ovo, došlo ovo. Kaže on, ide, kaže ovaj glavni menadžer, sad će on doći. Dolazi on, kaže, šta je problem tako? Kaj ja se izvinjavam, do nas je, naša greška, ide, kaže, ovo što nije došlo na naš račun, a ovo možete zadržati od nas. Samo nemojte nam zamjeriti. Kod nas u Bosni da to se dogodi, čovjek bi rekao, ti si to naručio, nisi nije naručio to što se to kažeš. Ne bi nikad priznao da si ti naručio to. Ne bi nikad priznao. Nažalost, tako je. On se na tebe izgalamio. Ti kod nas dođeš ovako u restoran, tek došao i konobar dođe ljut na tebe, šta hoćeš? Ljut nisam ni tražio još, a kamo da pogriješi on pa da neku štetu napravi? Ne do Allah da on prizna nas na svoj račun. Ali
Moraš imati držati standard, level. Kako, ako je to u nekom McDonald'su, kako je to u Davi tek kada neko te isprovocira, kada ti neko kaže ružne riječi i ti vriješ i suzbiješ to kod sebe i ne ispoljiš napolje. Šesto svojstvo, darežljivost. Darežljivost koju je moj Ibrahim alejhis salam koji je koristio u Davi sa ljudima. Kad smo došli u suri Darijat, 24. majetu, melec u obliku ljudi, šta je Ibrahim alejhis salam radio? Tele im ispeku. Tele. Darežljivost na levelu. Jeste znali oni da je Ibrahim alejhis salam darežljiv čovjek? A Ibrahim alejhis salam, kad gost dođe, gost je svetinja. I mi kada nas neko ugosti, gdje god odijemo, zato ja volim u svom životu da odijem na Sandžak. Ja kad odijem na Sandžak, to je meni posebno. Draži nego da odijem u svoje selo. Zbog okolo, zbog ljudi, zbog načina života sa ljudima. Nema kompleksa, rahat, osjećaš da ljudi, da ima drago što si im došao, da te ovaj počasti ono kafom iz srca. Nije to do kafe, niti do ručka, nego do jednostavno jednog odnosa. Jedan prilike sam ja jedan eksperiment radio u Zenici. Odveo ja Zeničane u Sandžak. I dočekali na Sandžaklije dole kako Zeničane nisu u svojoj familiji doživjeli. Nikad. Poslije par mjeseci došli Sandžaklije u Zenicu. I sada mi njih dočekujemo. I mi se nađemo na ono našoj pumpi Almi. I pitaju Zeničani, pitam ja ove Sandžaklije, gdje ste odsjeli? Kaže, mi smo mislili kad odemo u Almiju spavati, pa sutra idemo kad je dole prema Tuzli, ovdje smo na Almiju spavati, pa smo samo nastaviti put. Kaže, ovdje za ničem, kao odav me jeftino i dobro. Nisu se potrzno da plate oni tada, i to jeftino i dobro. Kaže, ma njima, braćo, nemojte vati stvari, ne možete vi spavati ovdje, ba ima ona se jedan dobar hotel u gradu, Pa niste vi nama, što kaže poslanci, odvrne za vrne. Ako ima neki među nama ljudi koji imaju u sebi svojstva beduina, ne znaju šta je darežljivost, ne znaju šta je gostoljubivost, ima neko koji je prošao svijetom i vidio šta je gostoljubivost, darežljivost i doživio to. Mi smo vama rezervisali oko hotel Dubrovnik u gradu, najbolji po našem izboru, tamo ćete spavati. Meni počnemo najgore, pa znaš koliko košta to? Pa brate, ovo je takva igra. Ti si otišao kod ljudi, ljudi te nisu govorili šta košta. Ti si lijepo proveo se 3-4 dana, sad treba da se malo isprsiš. Ali nisu navikli Bošnjaci da oni daju. Zato gostoljubivost u Bosni faktički nema. Darežljivost. Dok sam radio turizmu, jedne prilike ostavim gost u 11 navečer. I moram doći puno po njih ujutru u 9. Malo ti zemcu spavat pa se vrat nazad. Ja slomljen. Nazovem trojicu Bošnjaka u Sarajevu i pitam ih gdje je najjeftiniji motel. Dobio sam 3 lokacije različite, ali nisam dobio ponudu da prespavam kod njih, što je bio moj cilj. Da kaže, kod mene ima jedna sobica, smjestit ćemo te ovdje, prespavaj, pa sutra opet sa lametom idi. Tamo ti je kao Rajlovcu, ima jedan, kaže, onda na lijevoj strani 20 maraka najjeftiniji. Jedan me poslao dole prema Hadžićima, ima drugi, kaže, onaj. Nema osjećaja. Tebi došli gosti. Ti treba da pokažeš darežljivost. Kogod je se duže sa Arapima isto, vrlo darežljiv narod. Znači, oni imaju običaja koji su ovako nelogični. Ti dođeš, ja dođem svom ahbabu koji se školovao. I on zakolje meni ovcu čitao, ja i on sjedimo sami ovca. Nas trojica. Dvojica, nas i ovca. Ja vam kajem, brate, ja se ti znamo, nema potrebe za ovakvim luksuzom. Ne smije, kaže, niko da je otkinje ni repić. Dok ti ne očefiš, kaže, pojediš šta hoćeš. A ostalo, imaju ukućan, ima žena, djeca, ba, ima nas, kaj kijamet, ne može se ti brinu, ne se baciti. Ali ti uzmiš šta ti voliš. Čak, da kažem, mi treba da se učimo darežljivosti i poštovanju, respektu u familiji. Za sofrom sjede babo, mama i djeca. Šta treba da... Ko treba prvi da se posluši? Babo prvi. I majka treba da uči djecu da kažu dadnite babi komad mesa koji on voli. Babo jede jazuke čitavo vrijeme. Vidiš, ja sam danas pričam, ovi su udebljali od jazuka.
Nek dijete uzne batak, drugo dijete batak, ona uzela krilo, šta je babi ostalo, šta ostani? Glaba za njima. To je pogrešno. Treba dijete se uči edebu. Ne možemo stalno gađati djeci. Treba da roditelj se zna njegovo mjesto. Dijete ščepa, babi šta ostane, kjede ono, moj vrat, ne glaba, ima i onaj, tamo nazad onaj dio, skroz. Može babo, bilo što. To, moje mišljenje je to pogrešno. Treba da se ima onaj, znam kod drapa sredneš, prije babi da ti uzmiš, u mojoj familiji prije rata, prije deri da ti uzmiš ti hoćeš. Pa da budi hrabar, uzmi. Može biti bijen. A ti sada rukom uzmiš komad prvi. To zna, dedo je taj prvi koji bira. On kad završi, onda ostalo možeš da se uzmeš tako kod hoće. A bio neki respekt. Ibrahim Salam bio strašno darežljiv. I ovim momentom Allah navodi da nije dočekao sa čitavim teletom. Ne znači da su oni meleci, da ne jedu, ali gosti su gosti. Iznesi onaj, najbolju hranu, dočekaj goste na najbolji mogući način. Sabor. Sedmo svojstvo. Sabor. Ibrahim Salam je primjer sabora. Primjer sabora. Allah kaže u suri Ahqaf, 35. ajetu, zadnjem ajetu sure, fasbir kema sabare ulul azmi minar rusul. I budi strpljiv kao što su bili strpljivi poslanici, najveći poslanici prije tebe. A najveći poslanika je njih petorci, Ibrahim a.s. je jedan od njih. A rekli smo da su iskušenja Ibrahim a.s. bila raznovrsna i on je uzor, da kažem, u saboru. Hrabrost Ibrahima a.s. osmo svojstvo. Hrabrost. Jer je kao mlad, sa svojim narodom pričao. I kaže im, kako su ovo kipovi koji imaju robujete? Kažu, našli smo kada pretke svoje kako njima robuju. Kaže ima Ibrahim a.s. kaže, vi ste, kaže, Allaha mi u velikoj zabludi. I vi i vaši preci. Kaže, ja ću ih polupati, Allaha mi kaže, kad odete odavde. Ibrahim je polupa, a.s. sve sam najveće kipa. Mladi izbio. Kad su došli, kaže, ko je uradio ovo sa našim božanstvima? Ko je ovo zulumčar koji je porastio naša božanstva? Šta kaže narod Ibrahim? Kalu samijana feten jedhkuruhum yukalu lehu Ibrahim. Kaže, čuli smo nekog mladića, spominje ih, zove se Ibrahim. Mladić, koji je radi tevhida Allahu subhanahu wa ta'ala i borbe protiv širka, polupao se to. Ali on ga opisuje kao mladić. Nije djedo bio. Mladi hrabar. Uradio se to. Kalu fe'tu bihi ala a'junin nasi la'allahum yashhadun. Dovete ga, kaže, ovdje pred svim ljudima da ljudi vidi sa čemu uraditi. Kalu ente fe'alte hada bi alihetina ja Ibrahim. Jesi li ti uradio s našim Bogom Ibrahim? Kažem, kalu bel fe'ale hoke birum hada. Kaže, ovo je uradio, ovo je veliki. Što je ostao čitar? A pitate ovo je razbijen, jer tako je nije. On treba da kažu koji je porazbio. Kaže, pitati ako pričaju. Kad su oni sami se postavljati, kaže, onaj, kaže, vi ste kaj stvarno zulumčani. Ovi ne pričaju. Pa se vratili Ibrahim, sam kaže, lekad alimte maha ula i antikun. Ti znaš da oni ne pričaju. Pa Ibrahim, sam kaže, uffin lekum molima ta'budune min dunillah. Uffin, riječ koja se koristi za negodovanje. Kad se ova riječ, ova ajtu, rotem, ola teku lehuma ufin, nemoj im reći uf, nemoj dati nikakvu riječ koja ima u sebi negodovanje. Negodujem i osuđujem vama, vas i onima kojim robujete. Vrlo hrabro Ibrahim a.s. nastupio tu sa svojim narodom. A bio je mladić, kao što ga, da kažem, opisuje onaj. Devijeto svojstvo, stani ćemo pokušati završiti lagano, jeste da Ibrahim a.s. u potpunosti ostvario akidu odricanja koji su Allahovi neprijatelji. Bez obzira ko oni bili. Pa nam Allah navodi u Koranu
da je Ibrahim alejhiselam svog babu kada je pozivao i baba ga odbio, Ibrahim alejhiselam obećao da će dobiti za njega istighfar činiti. Pa kaže Allah da činio istighfar za njega sve dok mu se nije pojasnio mu se propita njegov babo ne prijatelj Allahu. Kaže Allah felemma tabayyana lahu annahu adu lillahi tabarra'a min. Kada mu je postalo jasno da je on neprijatelj Allahu, odrekao se babi. Inna Ibrahim la awahun halimun munib. Ibrahim je onaj koji se puno kaje, koji je blag i koji čini tobu. Vraća se Allahu. Pogriši. Babo. Takav stav babo ima. Održi se babi. Zato Allah kaže u Kur'anu, poslaniku alejhi selam, kad kanet lekum usvetun hasanatun fi Ibrahima wal ladina ma'ahu. Vi imate divan primjer u Ibrahimu i oni koji su bili sa njim. Id qalu li qaumihim, kad su rekli svom narodu, inna bura'a'u minkum, mi se vas odričemo. Wa mimma ta'buduna min dunillah, i oni odričemo se onima, onih kojima vi robujete mimo Allaha. Kad se pojasni čovjeku, kogod da je on, najveći bošnjak da je, rođeni otac da je, odriče ga se vjernik ako je on neprijatelj Allaha i njegovog poslanika. Tu nema kod nas onaj nacionalizma. Kod nas je vjera na broj jedan. Onaj insan koji pokaže neprijateljstvo prema vjeri, on je za nas neprijatelj kogod da bio. Rođeni brat, babo, kogod da je. I zadnji deseti osvrt koji ćete vršiti jeste čisto srce. Kaže Allah suri Safat, wa inna min shi'atihi la Ibrahim, iz njegovog potomstva je Ibrahim, iz ja'a rabbahu bi qalbin salim, kada je svom gospodaru došao čista srca. I to je najvažnija stvar, da čovjek preseli, a da mu je srce čisto. Kažu učenjaci, čisto srce od širka i napunjeno tevhidom. To je najvažnije. Allah pohvalio stanje srca Ibrahima alejhiselam. I njegov tevhid. I njegov odricanje od širka. I navodi ga kao primjer. Poslaniku sallallahu alihi wasallam. I ta čistoća srca i selamet srca se ogleda u iskrenosti, u oslanjanju na Allaha subhanahu wa ta'ala, u ljubavi prema stvorenjima kojima želi dobro. Znači, nema on ni prema stvorenjima nikakve mržnje. Ništa. Želi hajr stvorenjima, a gospodaru je dao ono što mu pripada. Sad ćemo ovdje, inša Allah, subhanak Allah, alhamdika, ashhadu an la ilaha illa ente, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa salamu alaikum.